70-godišnjem Radoslavu Dragijeviću, ocu Dejana Dragijevića, koji je osumnjičen da je zajedno sa kolegom Srđanom Jankovićem ubio Danku Ilić iz Bora, 29. maja ističe dvomesečni pritvor u kome se nalazio zbog krivičnog dela pomoć učiniocu posle izvršenog krivičnog dela, te će on biti pušten krajem maja. Saznaju mediji u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Kako nam je rečeno, za ovo krivično delo ne postoji zakonska mogućnost da se produži pritvor, te se očekuje da će Radoslav Dragijević 29. maja izaći na slobodu. S druge strane, iz tužilaštva nam je rečeno da će oni predložiti i produžetak pritvora za glavno sumnjičene Dejana Dragijevića i Srđana Jankovića. Podsjetimo, Danka Ilić ubijena je 26. marta ove godine i za taj zločin su osumnjičeni Dejan Dragijević i Srđan Janković. Policijsko zadržavanje određeno je bilo i Dejanovom bratu Daliboru Dragijeviću, koji je preminuo od posljedica policijske torture u policijskoj stanici u Boru. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.